Poštovani građani, poštovani novinari, tim za zdravstvo SNS je zadovoljan izlaganjem predstavnika koalicije za Pirot na konferenciji za novinara 31. marta, odnosno juče. Oni su uspeli da u potpunosti potvrde naše navode, a ja ću vam ilustrovati kako. Plastično ću vam pokazati koliko opština Pirot zaista ulaže u zdravstvo, pa vi prosudite da li je to malo ili ni malo, kao što smo na našoj konferenciji za novinare izneli i ko u stvari iznosi notorne laži. U budžetu opštine Pirot za 2016. godinu pod programom 12 koji se zove primarna zdravstvena zaštita ukupno je opredeljeno 8 miliona dinara za ovu godinu. Dakle, to je podatak iz budžeta za 2016. godinu. Ovde stoji da je to programska klasifikacija 1801-301. Prema popisu stanovništva iz 2011. godine, u opštini Pirot je živelo oko 58.000 stanovnika. Kada ovaj opredeljeni iznos podelimo po broju stanovnika, dobijamo podatak da opština za zdravstvo izdvaja 138 dinara godišnje po stanovniku. Dakle, to je vrednost jedne polovine paklice cigareta ili, recimo, jednog sendviča. Kada to prebacimo na mesečni nivo, dobit ćemo da je to 11,5 dinara mesečno ili 0,38 dinara ili 38 para dnevno. Dakle, podaci govore da opština Pirot izdvaja 38 para po stanovniku dnevno za zdravstvenu zaštitu. Pa sada, neka građani procene da li je opština Pirot ulaže malo ili nimalo novca za zdravstvo u ovom gradu. Radi poređenja sa primarnom zdravstvenom zaštitom, ilustrovat ću neke druge stavke u budžetu. Naprimer, za medije je odvojeno 22 miliona dinara ili 2,75 puta više. Za salon knjige i grafike, naprimer, milion i po dinara. Ili to je dvomesečno izdvajanje za dom zdravlja. Ili, za proslavu dana grada izdvojeno je 2 miliona dinara, a to je tromesečno izdvajanje za dom zdravlja. Dakle, ukupno je za zdravstvo izdvojeno 0,52% ukupnog opštinskog budžeta. Naprimer, grad Šabac izdvaja 1,6%, a cilj svake moderne samouprave je da taj broj bude između 3 i 4%.